Ovako je izgledao glavni grad Bosne i Hercegovine kada je bio na samom vrhu liste najzagađenijih gradova u svijetu. A ovako je izgleda danas. Vazduh je čist, ali postavlja se pitanje do kada. U Sarajevu je počela sezona grijanja. Zbog brojnih domaćinstava koja se griju na čvrsta goriva, ugalj je drvo i ove godine se s razlogom postavlja pitanje da li će Sarajevo i ove zime biti jedan od najzagađenijih gradova u svijetu. Na drva. Privatna kuća na drva. Zbog čega? Pa nemam uslova, Boga mi da postanar sam da uvodim u tuđu kuću grijanje. Pa mi koristimo konvektor, na struju se grijemo. Na drva zato što mi je plin skup, ne mogu da plaćam. Ono što nas može čekati ove zime kao i ranije zima jeste da opet imamo periode izuzetno visoke koncentracija zagađujući materija u zraku i da opet se ono ponavljaju scene iz prethodnih zima. Kantonalne vlasti su dijelile subvencije kako bi građani što prije prešli sa čvrstih goriva na ekološki prihvatljiva. Za projekte subvencija u dva navrata prijavilo se oko 2.500 građana. Sada imamo priliku da uz pomoć Kraljevine Švedske dobijemo još dodatna sredstva i negdje oko 500 još aplikanata će biti obuhvaćeno, to znači negdje ukupno oko 600 aplikanata. Podić smatra da kantonalne vlasti ipak ne čine dovoljno, te da i dalje izostaju konkretniji potezi za rješavanje ovog problema. Tek je ove godine u pitanju nešto veći iznos jer je Švedska donirala par miliona maraka. Inače, u pitanju nekoliko stotina hiljada gdje se pomogne nekoliko desetina ili možda par stotina domaćinstava tim tempom, za rješavanje ovog dijela zagađenja bit će potrebno više od 100 godina. Najveće posljedice svakako će se odraziti na zdravlje građana. Najugroženija je najmlađa populacija, pa onda dođu osobe sa hroničnim bolestima, osobe sa astmom, osobe sa hroničnom obstruktivnom bolestu, sa hroničnim bronhitisom, sa dijabetesom, kardiovaskularnim oboljenjima. Pored kućnih ložišta, još faktora utiče na višedecenijski problem zagađenosti. Od onih na koje se ne može uticati, kao što je geografski položaj grada, do faktora uzrokovanih ljudskim aktivnostima, kao što su saobraćaj i izgradnja visokih zgrada.